Dobar dan, dragi gledalci, nalazimo se u trgu Svetog Marka. Kao što vidite, ima dosta sveta, 90% turista. Tu smo svi, cijela ekipa, polupana. Evo. Ono tamo u daljini što se nazire je takozvana trga Svetog Marka, kao i Toranj. Ovo vidite, ovo vam je kanta. Evropska kanta, nema sve i piše uputstvo kako da se bacat neće. Nema zebancije, Evropa, ljudi moji. Tipičan primjer je evropskog grada. I samo što ovaj Srbin ovdje kvari sliku evropskog grada, ali nema veze. Sensacionično ćemo ga. Izvijeći zbog govornih, molim. Samo se da ti da. Eto, vidite, ne pristim u Srbiji. Šta će? Kao Srbin smo